Na pragu nove ljetnje sezone staro pitanje – da li će kada i kako raditi najekskluzivnije crnogorsko ljetovalište Sveti Stefan? Poslije dvije godine pod ključem i treće, kada je dijelimično bio otvoren za posjetioce, za ovu sezonu 2024. mještani ovog kraja traže jedno. Da se otvori jednostavno, da se otvori na ovaj ili onaj način, ako zakupac nije ovaj, u mogućnosti da ga otvori ovaj kao kao hotel, ovaj neka se onda makar otvori kao neki grad, muzeji, kao neko privremeno rješenje u ljeto da vidimo da bude jedna ulica makar slobodna gdje bi bile makar jedan muzej, jedan suvenir šop gdje bi se prodavali crnogorski proizvodi, da ne bude kao do sada što je bio neki zatvoreni getone. Ove zahtjeve mjesna zajednica Sveti Stefan i oni koji se bore da čuveni svetac povrati stari sjaj ispostavit će i na protestu ispred grada hotela simbolično u 5 do 12. Te vjerujte već je i jedan sat, da kažem, prilično kasnimo, jer predsezona je već, već počela. Meni se ne čini da se to tako percipira u, u javnosti i u nekim državnim institucijama, ali definitivno jeste. Status se mora definisati. Naziv protesta je otključajte ga, pošto je on zaključan. Hoće li biti otključan u ovom trenutku ne znaju ni u Ministarstvu turizma odakle stiže samo šturi odgovor. To je problem koji se tiče više resora i trudimo se da u okvirima svojih nadležnosti dođemo do adekvatnih rješenja o čemu će javnost biti i obavještena. I dok javnost čeka odgovore, čeka ih i kompanija Sveti Stefan Hoteli, koja zajedno sa HTP Miločar gazduje ljetovalištem a čeka i da zakupac Adriatic Properties izmiri svoje obaveze, odnosno plati za ostale rate za zakup najvrijednijeg dijela obale. Nije bilo plaćanja po fakturama za treći i četvrti kvartal 2023. godine i za prvi kvartal 2024. godine, a ukupan iznos za nevedena tri kvartala je blizu milioni i stotinu sedamdeset hiljada. Napominjemo, ni prethodno izmirene fakture počne od 2022. godine nisu izmirene u cijelosti, već uvijek u iznosu bez obračunatog PDV-a. Razlika u obračunatom PDV-u je predmet sudskog postupka pred Privrednim sudom koji je u toku. U toku je i arbitražni postupak pred sudom u Londonu koji je pokrenuo Adriatic Properties, zahtijevajući da mu se na ime kršenja ugovora isplati stotinu miliona eura, dok su tužbom uzvratile i većinski državne kompanije HTP Miločer i Sveti Stefan Hoteli. One, Adriatic Propertiesu, treba da plate 600.000 funti za troškove arbitražnog postupka. Troškovi u iznosu od 600.000 funti koje Adriatic Properties potražuje još su u postupku priznavanja strane arbitražne odluke pred Privrednim sudom, gdje se vode dva postupka i dok ne budu priznate od strane domaćeg suda i tako postanu dio pravnog sistema Crne Gore, uplate po tom osnovu se ne mogu vršiti. Iz kompanije Adriatic Properties nije smo dobili odgovore na pitanja da li će i kako ljetovalište Sveti Stefani Miločer ovog ljeta raditi, ali su ranije vijestima kazali da su u toku pregovori sa vladom te da postoji obostrana volja da se cijeli slučaj riješi dogovorom. Mještani upozoravaju da više nema vremena za čekanje. Mi uporno očekujemo odgovore, a prije svega od premijera na njemu je da donese odluku ukoliko se pregovara šta se pregovara ukoliko se ne pregovara kada će se pregovarati nadam se da će nešto da će nešto biti postignuto vidjet ćemo. mnogo gube svaki dan se gube znači Sveti Stefan ima ogromni potencijal da bude da bude I, i, i jedan motor ne samo ljetnjeg turizma Crne Gore, nego i zimskog turista. Najelitnije domaće ljetovalište, grad hotel Sveti Stefan, vilu Miločer i tadašnji hotel Kraljičina plaža, vlada je 2007. dala u više decenijski zakup.